Popis poljoprivrede u Srbiji 2023. godine počeo je 1. oktobra i biće sproveden u svim lokalnim samoupravama. Popis poljoprivrede u Srbiji počeo je 1. oktobra i trajaće do 15. decembra, objavio je Republički zavod za statistiku, a koji je pripremio, organizuje i sprovodi ovaj popis. Za vreme trajanja popisa za sva pitanja i nedoumice biće otvoren besplatni broj telefona 0800 444 005 u infocentru zavoda. Popisom će biti obuhvaćena porodična poljoprivredna gazdinstva, privredna društva, zemljoradničke zadruge, drugi oblici organizovanja sa statusom pravnog lica i preduzetnici registrovani da pretežno obavljaju delatnost poljoprivredne proizvodnje. Te privredna društva, zemljoradničke zadruge i drugi oblici organizovanja sa statusom pravnog lica i preduzetnici registrovani u drugoj delatnosti, a koji imaju organizacione delove u kojima se obavlja delatnost poljoprivredne proizvodnje. Prema ocenama agrarnih analitičara, slika o stanju poljoprivrede u našoj zemlji je veoma bitna, jer ćemo na osnovu nje kreirati adekvatnu agrarnu politiku. Prethodni popis bio je pre 11 godina i tada je urađen po metodologiji Eurostata, a u obradi podataka otkriveno je mnogo kritičnih tačaka u poljoprivredi, a koje su za ovaj popis otklonjene. Započeti popis poljoprivrede trajeće do 15. decembra, a na njemu je angažovano 253 opštinska koordinatora i 2853 popisivača.